A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Neka je selam i salavat na posljednjeg Božjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu i njegove ashabe. U današnjem segmentu iz mog ugla ću govoriti o Merijem bint Imran, radijallahu anha, neka je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan s njom. Svoje izlaganje o Merijem radijallahu anha ću početi sa dovom koje je Musa a.s. uputio Allahu subhanahu wa ta'ala i koja glasi: Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi šrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Gospodaru moj, reče Musa, učini prostranim prsa moja i olakšaj zadatak moj. Odriješi uzao sa jezika moga da bi razumjeli govor moj. Sura Taha, ajet 25, 26 i 27. Merijem radijallahu anha je spomenuta na više mjesta u Kur'anu i u više sura. Sura 19 koja je objavljena u Meki ima 98 ajeta i dobila je ime po Merijem radijallahu anha. Zatim u trećoj suri Al-Imran, Imranova porodica, ova sura je objavljena u Medini i ima 200 ajeta. U 21. suri Al-Enbiya, vjerovjesnici, ova sura je objavljena u Meki i ima 112 ajeta. U 23. suri Al-Mu'minun, vjernici, ova sura je objavljena u Meki i ima 118 ajeta. Zatim u 66. suri, sura Al-Tahrim, zabrana, objavljena je u Medini i ima 12 ajeta. U ovom segmentu o Merijem radijallahu anha saznaćemo ko je Merijem bint Imran. Ko je ta žena o kojoj govori časni Kur'an? Ko je ta žena koju je Allah subhanahu wa ta'ala izabrao i čistom učinio i boljom od svih žena stvorio? Zatim žena koju je Allah dželešanu dao kao primjer ljudskom rodu. Žena koja je dostojna hvale Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Žena koja je izabrana da bude majka Isa alaihi salama. Žena za koju Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمْ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ. I kada meleki rekoše: O Merjema, tebe je Allah odabrao i čistom stvorio i boljom od svih žena na svijetu učinio. Merjema radijallahu anha je najbolja žena svih vremena. Njena veličina i posebnost nije samo u tome što je majka Isa alejhi selama, nego je i zbog toga što je ona postigla jednu savršenost u vjeri kroz ibadet, kroz zikre, kroz takvaluk, oslanjanje na Allaha dželešanhu. Ona je primjer pokornosti, skromnosti, skrušenosti, stida, poštenja, kako za žene, tako i za muškarce. Merijem radijallahu anhu je odabrana žena sama po sebi. Kada Allah subhanahu wa ta'ala spominje Merijem, on je uvijek ne asocira sa Isa alejhi selamom kao majka Isa alejhi selama, nego govori o njoj kao subjektu, kao jedinki, kao Merijem bint Imran, što nije slučaj sa ostalim ženama. Da još napomenem da je Merijem radijallahu anhu jedina žena koja je po imenu spomenuta u Kur'anu, dok ostale žene su uvijek asocirane sa svojim muževima, kao primjera radi Hava radijallahu anha koja je asocirana koja se spominje kao žena Adema alejhi selama, ili Lutova žena, ili Ibrahimova žena, ili Musaova majka, ili Asija, žena od faraona, ili i tako dalje. Kad je reč o Merijem, ona se spominje kao Merijem bint Imran. U vrijeme rođenja Merijem radijallahu anha, neka je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan s njom, Palestina je bila u sastavu Rimskog carstva. Stanovništvo Palestine je bilo etnički raznoliko, osim Izraela koji su bili najvjerovatnije većinsko stanovništvo. Tu su živjeli još Arapi, Sirijci, Feničani, Grci, Rimljani i tako dalje. Aramejski jezik je bio službeni jezik i zbog svoje široke rasprostranjenosti na području Bliskog istoka važio je kao neka vrsta internacionalnog jezika na tom području.
Ovim jezikom se koristili i Izraelčani, mada su oni pored armenijskog jezika imali svoj hebrejski jezik koji su uveliko koristili. Osim ova dva jezika, u upotrebi su bili još grčki i latinski, koji su koristili grčki i rimski doseljenici. Vjerska raznolikost je bila uveliko prisutna na teritoriji Palestine, s obzirom da su Izraelčani u nacionalnoj strukturi stanovništva bili većinski narod, stoga je islam po zakonu Zebura i Tevrata bio većinska dominantna vjera. Nažalost, ostali narodi koji su zajedno sa Benu Israilom tada živjeli na području Palestine već su uveliko bili ograzli u džahilijetu, pa su tako slijedili svoje tradicionalne mnogobožačke vjere kao što su rimska, grčka, fenička, perzijanska, egipatska i tako dalje. Izraelčani nisu bili puno bolji od toga, osim jednog broja čestiti, mada su Jevreji nekada bili odabrana nacija kod Allaha subhanahu wa ta'ala, što možemo vidjeti iz sljedećeg ajeta gdje uzvišeni Allah kaže: o sinovi Izrailovi, sjetite se blagodati moji koji sam vam podario i toga što sam vas nad ostalim ljudima bio uzdigao. Sura Al-Bekare, 47. ajet. Jevreji, nekada nacija odabrana kod Allaha dželešanhu, izmijenili su njegovu vjeru pa su usvojili lažna uvjerenja, pobunili se protiv Allahovi subhanahu wa ta'ala naredbi, prestali zahvaljivati Allahu dželešanhu na njegovim blagodatima kojima je darovao. Neki su čak i poslanike koji su im bili slati ubijali ili u laž utjerivali ako im se ne bi dopalo ono što su oni prenosili od Allaha dželešanhu. Što najbolje vidimo iz sljedećeg ajeta gdje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Bismillahirrahmanirrahim, laqad أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا عليهم رسلا كلما جاءهم رسل بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. Mi smo od sinova Izrailovi zavjet uzeli i poslanike im slali, kad god bi im koji poslanik donio ono što nije godilo dušama njihovim, jedne su u laž utjerivali, a druge ubijali. Sura El-Maida, 70. ajet. Za prvog vrhovnog staratelja hrama Musa a.s. je odabrao svoga brata Haruna a.s. Među onima koji su imali čast da se brinu o hramu bili su Imran i Zakarija radijallahu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu kaže: Bismillahirrahmanirrahim, inna Allaha stafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala l'alamin, dhurrijetum ba'duha min ba'd, wallahu sami'un alim. Allah je odabrao Adema i Nuha, Ibrahimovu porodcu i Imranovu porodcu nad ostalim svijetom, sve porod jedan od drugog, a Allah sve čuje i sve zna. Sura Al-Imran, 33. i 34. ajet.